Na samom manifestu mi ćemo predstaviti i kratak film o opštini Aleksinac, gde će nam se u subotu pridružiti i Dance Studio Ronde, koji će svojim plesnim tačkama prikazati i odnosno predstaviti najmlađe umetnike našeg grada. Inače, kada je reč o samom manifestu, posetioci pored najzanimljivijih manifestacija i destinacija na jednom mestu mogu vidjeti i najbolje muzičke izvođače iz celog regiona, zatim atraktivne plesne programe i šarene karnevalske povorke, zatim tu je i filmski festival koji će se predstaviti sa najnovim filmskim ostvarenjima, a mališani će u zonama posvećenim njima moći da gledaju i pozorišne predstave, zatim nastupe dečjih horova i učestvovati u brojnim radionicama i igrama. Pošto je ovo inače olimpijska godina, takođe sportska zona će predstaviti i naše olimpice kroz razne sportske discipline i na svakidašnji način će poželjeti sreću, znači, našim olimpicima pred polazak u Rio de Janeiro. Takođe u okviru manifesta postoji i gastronomska manifestacija koja će biti posvećena posebna pažnja, to je znači svet dobre hrane i namenjen je svima koji žele da se pokažu u pripremanju autentične hrane sa ovih prostora i da promovišu manifestacije na temu gastronomije. Tu će posetioci imati priliku da uživaju u tradicionalnoj hrani koju će na licu mesta pripremati majstori kuvanja, javne ličnosti i šampioni svojim kategorijama. Takođe svetske atrakcije poput festivala balona i festivala vatrometa će kao i ranijih godina na ovom manifestu izazvati ogromno interesovanje posetilaca i svi sadržaji ovog neobičnog festivala odvijaće se na nekoj od 15 programskih celina smeštenih u dva osnovna programska segmenta. Inače, mi prvi put učestvujemo ove godine na manifestu i kraj maja kao termin za održavanje je odabran upravo, znači, pred početak sezone, kada i najveći broj turista planira koje su njihove destinacije i manifestacije koje će obići te godine, a procena je da će atraktivni sadržaj, jedinstvena lokacija i idealan termin održavanja ovog manifesta privući na festival preko 100.000 posetilaca, a naravno mi ćemo na najbolji mogući način predstaviti našu opštinu i nadamo se da će biti veliko interesovanje posetilaca za turističku ponudu našeg kraja.